Nakon što su proteklog tjedna odigrane četvrtfinalne utakmice Kupa nogometnog središta Vinkovci i jučerašnjim ždrijebom saznali smo i parove polufinala. Hrvatski trećeligaš Beden gostovaće kod Ilja i taj susret odigrat će se 2. listopada. 7 dana ranije, na zamolbu Nuštaraca, Borinci će u Jarmini dočekati Nosteriju koja je plasman... među 4 najbolja izborila protiv Slavonca iz Komletinaca, prošlosezonskog osvajača Kupa nogometnog središta Vinkovci. Susret u Vinkovcima, kao i onom u Jarmini, početak je zakazan u 17 sati.